Kajak klub Elit iz Bačke Palanke kao najmlađi član Kajakaškog saveza Srbije uspeo je ove sezone da bude osvajač mini kajak Lige Srbije u konkurenciji 24 kluba, sa ukupno osvojene 63 medalje, od toga 31 zlatna, 16 srebrnih i 16 bronzanih medalja. Tome se može dodati da su drugoplasirana i treće plasirana ekipa zbirno imale manje odličija. Na prvenstvu Srbije u konkurenciji 27 klubova, kajak klub Elit je osvojio drugo mesto za 4 boda manje od prvoplasirane ekipe i pritom ponovo osvojivši najviše odličija. Iako nije još kraj sezone, mogu se pohvaliti da je 21 takmičar od ukupno 27 osvojio od početka sezone 178 medalja, od toga 88 zlatnih, 36 srebrnih i 54 bronzane medalje. Za ovaj kratak period, koliko Elit kajak klub postoji, u prošle 4 godine rada smo se okupili da saopštimo da smo ove godine postigli i najbolji i najkvalitetniji uspeh od postojanja kluba. U odnosu na prošlu godinu, gde smo zauzeli treće i drugo mesto, ove godine smo se popeli još za jedno mesto na tabeli i zauzeli drugo i prvo mesto. Prvo mesto smo zauzeli u takmičenju u mini kajak ligi za 2015. godinu sa najviše bodova i sa najviše osvojenih medalja. Drugo mesto smo zauzeli na prvenstvu Vojvodine i drugo mesto smo zauzeli na prvenstvu Srbije. Moram da napomenem, iako smo pojedinačno kao klub osvajali najviše medalja, nismo mogli biti prvaci jer drugi klubovi u odnosu na nas imaju daleko više dece, odnosno imaju više trka. Mi sa ovim brojem dece smo sasvim zadovoljni sa tim rezultatima i nadamo se da ćemo u narednom periodu još više i masovnije dočekati sljedeću sezonu i popraviti i zauzeti sva tri prva mesta u narednoj sezoni. Ja bih se zahvalio svima, pre svega lokalnoj upravi, gde smo iz budžeta dobijali redovnim uplatama sredstva i to smo maksimalno iskoristili. Zahvalio bih se svim ljudima dobre volje, sponzorima koji su nam novčanim sredstvima pomogli i dopunili sve to što nam je falilo i našli se u pravom trenutku da nam izađu susret i pomognu u tome. Jedna od najlepših stvari predsjednika opštine da se druži sa decom, a još lepša stvar da se druži sa šampionima. Mi smo kroz sport, pomažemo sve klubove, ali evo na ovaj način jedan klub kao Kajak klub Elit vraća nam tim medaljama. Na prošlom takmičenju u subotu ovdje u Bačkoj Palanci toliko medalja je osvojio ovaj klub da mislim da su vrijedni pažnje ne samo za opštinu Bačka Palanka nego za Srbiju. 170 i nešto medalja od početka godine, to je stvarno jedan podatak za divljenje. Ja se zahvaljam ovog momenta i gospodinu Bogdanu Kneževiću, savjetniku ministra sporta i omladine, gospodine Vanji Udovičiću, što je pored svih svojih obaveza došao ovdje danas i da pozdravi zajedno sa nama ovu decu. Naravno, uvijek treba ulagati u sport, uvijek treba ulagati decu i na jedini mogući zapravo koji način što tražimo od njih jeste da svojim radom, vrednim radom i upornošću, naravno i odricanjem njih i njih i roditelja da nam vraćaju na ovaj način i ovako lijepo reprezentuju našu opštinu Bačku Palanku. Na kraju da napomenemo da je od 333 takmičara koja su se takmičila u ligi, 24 zauzela su prva tri mesta u svojim uzrasnim kategorijama dečaka i devojčica, a među njima su 12 takmičara ovog kluba.